Predsjednik Narodne skupštine Ivica Dačić izjavio je danas da će sutra biti raspuštena skupština radi održavanja vanrednih parlamentarnih izbora i poručio da mu je bila čast da bude predsjednik parlamenta. Dačić je rekao da je od 3. avgusta 2020. do 14. februara Skupština razmatrala i odlučivala o 435 tačaka dnevnog reda, da je donijela 265 zakona, od kojih je 241 bilo u redovnom postupku. Kako je napomenuo, u tom periodu je održano 67 sjednica Narodne skupštine, koja je zasedala 136 dana. Za vreme ovog mandata, bez obzira na primjedbe i sumnjičenja, Skupština je uspjela da donese nekoliko akata, veoma važni za budućnost, a jedan od njih je promjena Ustava, ukazao je Dačić. Prema njegovim rečima, uspješno je vođen međustranački dijalog, a rezultat je da će sve stranke učestvovati na izborima i da niko neće moći da traži alibi u navodno lošim izbornim uslovima. Iako će, ocenjuje, takvih pokušaja biti, pokazali smo da se dijalog može i treba voditi u parlamentu, rekao je Dačić i podsjetio da je Skupština usvojila kodeks ponašanja poslanika. Također, naveo je da je Skupština pozitivno ocenjena od strane evropskih institucija, kada je reč o broju zakona po hitnom postupku. Zahvalio svima na predanom radu. Ne znam da li će sutra biti kraj ili novi početak, ali želim svima da zahvalim na saradnji, rekao je Dačić i istakao da mu je bila čast da vodi parlament. Obraćanje je završio rečima: Živela Srbija.